Prema posljednjim podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, u opštini Požega bez posla su trenutno 2104 osobe. Stopa nezaposlenosti je smanjena nedavnim aktiviranjem kasarne Petar Leković, gde trenutno radi 120 ljudi, a kada uskoro konkurs bude konačno završen, zaposlit će se još oko 250 osoba. Ono što nam sledi u nekom narednom periodu jeste razgovori sa Jugoimport SDPR-om, koji imaju nameru da kupe bivše skladište municije u Ševaricama, gde imaju neku ideju za otvaranje proizvodnje municije, tako da će nam to otvara neku perspektivu i nadam se da ćemo u nekom tom bliskom narednom periodu ući u taj projekat. Ono što znam da se trenutno radi jeste na kupovine tog zemljišta od Ministarstva odbrane, odnosno Republičke direkcije za imovinu. Nadam se da će se vrlo brzo taj proces okončati. Lepa vest je, kaže Mićović, da je Požeška livnica dobila novog vlasnika. To je Jedinstvo iz Užica, s obzirom da znamo da je livnica Požeška bila u koncernu Farmakoma i da u jednom trenutku su bili opterećeni nekakvim hipotekama, ali su uspeli da se izvuku iz svega toga i okončan je postupak privatizacije. Pre nekoliko dana je bila aukcija i Jedinstvo iz Užica je novi vlasnik livnice. Kompanija Jedinstvo platila je za livnicu Požega 309 miliona dinara, što je 79% od procenjene vrednosti preduzeća. Na smanjenje stope nezaposlenosti mogla bi uskoro da utiče i privatizacija nekadašnjeg giganta preduzeća Budimka. S obzirom da je ona jedna od 152 preduzeća koji su bili u restrukturiranju i očekujemo do kraja godine, odnosno možda i do polovine ove 2015. godine, da će se taj proces okončati. U međuvremenu u Požeškoj Budimci pripremaju tendersku dokumentaciju koja će se u februaru naći pred zainteresovanim kupcima. Na oglas o prodaji preduzeća Budimka do sada se javio 21 potencijalni kupac iz Srbije i inostranstva.